Srednja stručna škola vam pruža širok spektar zanimanja iz oblasti elektrotehnike, građevine i ličnih usluga. Obezbedili smo odlične uslove za realizaciju praktične nastave koja se realizuje u savremenim kabinetima. Od septembra 2018. godine u saradnji sa Ministarstvom prosvete u našoj školi se realizuje i program dualnog obrazovanja koji omogućava lakši i kraći put do poslova. Naš plan je da dualni sistem zaživi i da značajno proširimo postojeće kapacitete. Također, ako odaberete neko od deficitarnih zanimanja, najbolji učenici će imati mogućnost ostvarivanja stipendije. Izbor je jednostavan i lak, srednja stručna škola Berane.